petak, 10. novembra 2023. godine, učenici 8. i 9. razreda u pratnji nastavnice istorije posjetili su gimnaziju Jovan Dučić u Doboju, gdje su imali priliku da vide istorijsku izložbu Bosna u vrijeme bana Stjepana II. Kod Romanića. Izložbu sa panelima organizovao je Filozofski fakultet u Banja Luci. Gimnazijalci koji pohađaju istorijsku sekciju su zajedno sa svojom profesoricom Lindijanom Trnjanac pripremili za naše učenike zanimljivu prezentaciju i radionicu, te su na ovaj način naši učenici imali priliku da uz pomoć panela i svojih starijih drugara detaljnije istraže istoriju srednjovjekovne Bosne. Ja sam profesor istorije i latinskog jezika. Ovo je moj kolega Goran Ostojić, profesor istorije. Jako mi je drago, ovo je sad jedan prvi susret ovako osnovne škole i srednje škole, odnosno jedna saradnja, da probamo zajedno nešto da uradimo na nastavi istorije. Nešto da naučimo, nema veze što je ovo srednja škola bilo. Toga što su upoznali istoriju Bosne u nešto drugačijim okvirima i tako proširili svoja znanja, svakako je ovo bila je prilika za bolje upoznavanje, druženje i dijeljenje iskustva učenika obje škole.